بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاج مام أبو جعفر الطحاوي كاج والأمن والياس من قلان من ملة الإسلام والسبيل الحق بينهما لأهل القبلة كاج الله بسم الله كاج إي سيغورنوست سيغورنوست دا الله سبحانه وتعالى كازني ناتو مسلم كاج سيغورنوست الياس فشتا إل والياس الياس يست شوي كزغو بنادو الله سبحانه وتعالى ملست. Znači, sigurnost, kaže, sigurnost i gubljenje nade. Kaže, izvode čovjeka, znači izvodi, kaže, oni ova dvije stvari izvode iz vjere Islama. Sigurnost, elem, gubljenje nade, potpuno se kad izgubiš nadu, kaže, ove dvije stvari su malo, izvode, kaže, iz vjere Islama. Znači, izvode čovjek iz vjere Islama. Dalje, nakon toga kaže, وَسَبِيلُ الْحَقِّ بَيْنَهُمَا لِأَهْلِ الْقِبْلَ. A kaže, pravi put između ove dvije stvari. Aleku selam. A kaže, pravi put je između ove stvari za pripadnike kible. Znači, ako ćeš da budeš od ehlu kible, pripadnik kible, pripadnik ove vjeri, mora se držati između ove dvije stvari. Kako i zašto, vi ćete saznati. Prva stvar, aleku selam. Imam Ebu Džafra Tuhavi ovdje rješava, u stvari spominje jednu veliku i ogromnu stvar. A to je da čovjek bude siguran, dođe čovjek u stanje. U to stanje, da bude siguran da od Allahove subhanahu wa ta'ala kazne vraća. S jedne strane, ili s druge strane, ne mora ista ta osoba biti, možda neka druga osoba doći biti, i biti šta? Izgubiti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Izgubiti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Oni koji izgube, oni koji su sigurno Allahu, stvari, oni koji su izgubili nadu Allahu milost, ko je to? Ko je taj koji gubi potpunosti nadu Allahu milost? Kafir, nevjernici. Razumijete? Vi ćete kasnije doći na majetu. Šta rade? Ko su ti koji su potpuni, potpuno sigurni od Allahove subhanahu wa ta'ala kazni? Narod kome je propast predstoji. Jevreji. To je strašno rekao, ali što je drugom treba? Ne treba mi narod kod narod, svojstvo ljudi. Koji su negirali Allaha, nikam. Ne, misli su na ljudi koji slijede svoje strasti i požude. Koji su utonuli u svojim strastima i požudama. To ti ukazuje na to, šta to ukazuje? Braćo, to na to ukazuje ako radiš takve stvari. I ako si dio ovoga, koliko god si dio toga, toliko si utonio Allah s malo tva strasti i požude. Jer, braćo, onoliko koliko je čovjek siguran od Allaha i subhanahu wa ta'ala kazne, tako se onda i ponaša. Razumijete? Evo da smo mi sigurni, da smo sigurni, na primjer, da nam je došla vijest, da je došla poslanika sallallahu alejhi ve sellem vijest, ta i ta osoba i sigurno neće ga potrebiti Allahova kazna. Kako bi se osjećao da znaš da te neće potrebiti Allahova kazna? Zamisli da je poslanik rekao tebi, ti nećeš ući u džehennem. Da li bi radio isto kako sad radiš? A? Samer kaže da. A ja kažem, Allah, najbolje znaš šta mi sad radi. Je tako, Samer? Pa jesno, malo jesno. Šta znači? Sigurnost od Allahove kazne dovodi do toga čovječe, da čovjek tonje u strasti i pošto hrame se vama, da radi razne stvari. Kafir taj koji ne gubi nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, "Val innahu la ya'asu min rawhillah." Zaista kaže ne gubi nadu Allahu milost, kaže illa al-qaumul kafirun, osim narod nevjernički. Evo, kako Allah subhanahu opisuje ovaj narod koji je izgubio nadu u potpunosti u Allahu subhanahu wa ta'ala milost, da je takav narod nevjernički narod. Ovo je rekao Jakub alejselam kada je bilo vezano za Jusufa. Pa kaže ja beniya dhhabu fatahassasu. Ovdje, djeco moja, kažite, fatahassis, ono, provjeravajte. Znate kad je poslao, ponovo da se vrate u grad. Kaže, fatahassis u meni Jusuf, kaže, vidite, za Jusuf, kaže, njegov brata. Za Jusuf koji nije, godinama ga nije bilo, svala. Vala te jesu mi rovhi la, pa kaže njima, nemojte gubiti nadu Allahu milost, kaže, innehu la je jesu mi rovhi la, ili qawmul kafirun. Zaista, kaže, nadu njihovu Allahu milost ne gubi, osim, kaže, narod koji je nevjernički narod. Kaže nevjernici. Gubljenje nade u Allahu milost nevjernici. U ovom hadisu ili ajetu Allah subhanahu wa ta'ala vraća, znači zabranio nam je, gledajte ovo. Ovdje se zabranio da se gubi nada u Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Dobro, sigurnost od Allahove kazni. Da li čovjek može biti siguran od Allahove kazni? Ili ima moment kad je siguran, moment kad nije siguran? A? Šta ti misliš na to? Odgovor je ne znam ili nije? Nije, ne može biti siguran. Zašto?
Zato što nije, zato svaki čovjek griješi, može da napravi. Prije svega kažemo zato što Allah to ukazao. Na to ukazao nekoliko ajeta. Ovo je prije svega. Zašto ova prva stvar? Da li mi nekad možemo shvatiti mudrost neke stvari? Asmir? Nekad možemo, nekad ne možemo. Šta je sa ibadetom u kojem nisi shvatio mudrost tog ibadeta? Mudrost da se pokoravam. Kakva je mudrost toga? Ti ništa nisam te pitao. Asmir, Asmir. Hajde, reci ti. Allah ne bih znao. Što znači? Da je mudrost, šta je mudrost onda? Pokoravanje. A mudrost, reci. Mudrost je da se pokoriš Kur'anu i Sunnetu. Samo mudrost ili ne znam. Kažu njaci, mudrost je to što je Allah ga propisao. Razumiješ, to je dovoljna mudrost. Jer sve, sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala radi, radi svoga znanja i svoje mudrosti. Kad kažem da je Allah subhanahu wa ta'ala mudar, kako svojstvo odmah ima kod sebe? Vidite se. Kad kažem da je Allah mudar, znam, odmah automatski pola, ne može biti mudar bez znanja. Dobro, kad kažemo da Allah zna, kako svojstvo ima nakon toga? Koje je drugo svojstvo koje može izvući iz toga? Hajde, Sulejman. Mare. Pa može mnogo svojstva. Da dam jedno. Da je živ. Da je živ. Razumijete? Ne može mrtav znati. Razumijete? Druga stvar. Sad smo malo pobili. Dobro. Kad je u pitanju mekr, gledajte ovaj, ova zabrana. Znači, mudrost je u tom što Allah zabranio. I ako Allah radi sve i svoje mudrosti, znači mudrost je u tom da se to zabrani. Jesi li je ti shvatio, alhamdulillah, nije shvatio, opet kažemo, Allah je mudar i stvario tu stvar na svoje mjesto. Stavio tu stvar na njeno mjesto. Efe eminu mekra Allah. Kaže, da li su sigurno oni od Allahovi spletki, zamki. Kaže nakon toga, فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. Nije siguran od Allahovi spletki, osim narod koji je الْخَاسِرُونَ. Ko ću الْخَاسِرُونَ? Koji je propašten. Koji je propašten. Nije siguran od Allahovi spletki, kaže, osim narod koji je propašten. Što znači, ako hoćeš da budeš upropašten, ili znaš, to je propast, jeste da se ne bojiš Allaha, da si siguran da Allah subhanahu wa ta'ala kazni. I ovdje je veliki problem, braćo. Ako dođeš u ovu situaciju, ti si onda od onih za koja subhanahu wa ta'ala rekao na kraju ajeta šta da su? Od upropašteni. Što znači, jedna i druga stvar opasna za čovjeka. I jedna i druga stvar opasna za čovjeka. Dotle mi je red da kažu učenjaci, wal emnu min mekri lahi kufrun. Sigurnost od Allahove subhanahu wa ta'ala kaznije se kaže šta? Kaže nevjerstvo. Wal je'su min rauhillahi kufrun. Kaže da čovjek izgubi nadu u Allahove subhanahu wa ta'ala milost, isto kaže nevjerstvo. Zato imam Ebu Džafer at-Tahavi, Allah mu se smilovao, kaže u stihovima, koje smo spomenuli malo prije, jen kulani an milletil islam, kaže wal emnu wal ijasa, kaže sigurnost i šta? Gubljenje nade, naravno Allah subhanahu wa ta'ala milost, kaže jen kulani an millet il islam, kaže izvode iz milleta islama, millet je vjera, iz vjere islama. Imam Ebu Džafer at-Tahavi ukazuje na važnost ove stvari i na opasnost ove stvari. Pa kaže, gledajte ovo, znači Allah subhanahu wa ta'ala ova dva ajeta što nas spomenuo, da su ljudi nevjernici ili da su oni koji su propašteni, ovo svojstva su manjila. Koji su potrefili određene ljude. Zašto su potrefili ova svojstva određene ljude? Zato što su zaslužili Allah subhanahu wa ta'ala kaznu. Jer da nisu zaslužili Allah subhanahu wa ta'ala kaznu, ne bi ga potrefilo niti nevjerstvo, niti šta? Opropaštavanje. Pratite me. Možete pratiti, tako? Ne bi ga potrefilo. Sama činjenica ga je potrefila svjestvo upropaštavanja. I nevjerstvo ukazuje smanla koliko ova stvar šteti samom čovjeku smanla. I da čovjek ne smije biti siguran da Allahove kazni. Isto tako, s druge strane, ne smiješ doći u situaciju da izgubiš nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Dok je sunne val džema, to je sahabi, tabi tabini, ona čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bojali se Allah, gospodar svjetova. Bojali se za svoje grijehe. Iako su imali velika djela smrla, opet pored toga bojali su se Allahove subhanahu wa ta'ala, braćo, kazni. Zašto? Šta je s melecima? Oni su bezgriješni. Bojali se Allaha, braćo? Sahabi su znali da se meleci boje Allaha, a znali su da su meleci pokorna Allaha subhanahu wa ta'ala stvorenja i nikad ne dođu u staciju da ne budu nepokorni Allaha subhanahu wa ta'ala gospodar svjetova. Da budu nepokorni stvari, da ne budu nepokorni, ne, ispade kontra.
nikad ne dođu u situaciju da budu šta nepokorni prema Allahu subhanahu wa gospodaru svjetova. Ako meleci koji se boja Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su najbliža bliča samom Allahu subhanahu wa gospodaru svjetova, blizu Allahu subhanahu wa gospodaru svjetova, kroz to samo pokoravanje Allahu subhanahu wa gospodaru svjetova, istovremeno boje se Allaha subhanahu wa ta'ala, gdje ste čovječ? Evo da ti pitam pitanje, daj mi jedan grijeh koji melek uradio. A toliko ih ima meleka. Zna li kod vas neki grijeh da je neko od meleka taj grijeh uradio? Navraću. Nema, nema. Kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jahafune rabbehum min fawqihim. Kaže, što si danas tužan? Šta te naskirao? Šta? Nešto mi nije danas. Probudio se tek. Jel? Ajde, nadam se da je to. Kaže, jahafune rabbehum min fawqihim, kaže, boje se svoga gospodara od ozgo, koji je gore, koji je iznad njega. Ve jef'alune ma yu'marun, izvršavaju ono što im se naređuje. U drugom ajet kaže, hatta idha fuzijan kulubihim. I kaže, kad strah ode iz njihovi srca, kada meleke potrefi strah i od tolikog straha padaju nesvijest. Kada meleci spadaju nesvijest? Kada Allah subhanahu wa ta'ala odredi neku odredbu. Kada Allah subhanahu wa ta'ala, braću, odredi odredbu na nebesima. Odredi odredbu, meleci padaju nesvijest. Znači, kada pričamo o strahu meleka, nije to strah koji je, nakon malo te strah, ono, uhvatilo me srce, ono. To je strah koji meleke obara u nesvijest. Znam se kakav je taj strah. Boji se Allah, gospodar svjetova. Ustavno je pokornost prema Allah, gospodar svjetova. Jer znaju više Allah, subhanahu wa ta'ala, činu. I Allah, subhanahu wa ta'ala, prije toga stvorio u toj pokornosti. Samo Allah, Allahovog znanja treba čovjek da se boji. Samo Allahovog znanja treba da se bojiš. Zna li za tebe Allah, subhanahu wa ta'ala? Gdje mi nađi neko mjesto gdje se može sakriti? Ili da Allah nešto ne zna, neki djelić. Šta je sa lišćem? Sjećate se ajta, puno se kao puta ponovio. Nije ja grijeh, nije prijevo znači, nije ja list, ne opadne, a da on ne zna njega šta? Ne zna. Šta je sa zemljom onda već? Od čega je zemlja stvorena, ja vas pitam? Prašina. Od prašine. A prašina, svaka prašina ima svoju prašku. Je li tako, ono zrne, ono malo? Pa koliko, da mi recite, broj ovih praškica, broj praškica na zemlji, koliki je? Allah. Allah mi da bi to bilo tu na tom mjestu, Allah je prvo htio da bude, pa ga stvorio i onda ga, i onda se to pojavilo. Allah zna tačno gdje je svaka praška, Allahu akbar. Čovječe, mi se izgubimo u drveću. Allah nam spominje subhanallah listove, Allah nam spominje zrnjevlje koje padne u zemlju. Allah zna isto tu prašinu čiji je sastav sama zemlja subhanallah. Dobro, gledaj sad dalje. Ajde ste mi broj ti zrnadi u zemlji. Allah ne bi znao koji, nema šanse, znam da ne može niko ni reći. I kada kažeš, smiješan se tim vremenom. Dobro, taj broj, jel se sastoji od atoma? Ta praška se stvari. Jel se sastoji, braćo, od atoma? I Allah ne bi znao koliko se atoma sastoji. Koliki je broj atoma? A evo, reste. Kaj precizno ti, brate? Dobro, ti atomi, jel atom se dijeli na neke dijelove tamo? Zaboravim, ne mogu više dalje da idem, znam jedan što je jezgro u voda, tanak sam protonio, to ne znam ja šta je. Recimo, mene, pomozi nam ovom poglavlju. Subhanallah, braćo, za najsitniji dio Allah, subhanahu wa gospoda, zna. I da bi tu bilo tu, Allah zna za njega. I kako si da siguran da Allahove kazni? Kako možeš pobjeći Allah, gospodar svjetova? Zato kažem, samo svojstvo znanja, Allahovog znanja, dovoljno nam je Allah, da se bojimo Allah. Ništa više da nema. Samo to što si saznao da Allah sve zna, dosta ti je da se bojiš Allah, subhanahu wa gospodara svjetova. I zato meleci vam padaju u nesvijest. Kaže, hatta idha fuzijan kulubi, kaže, i kad strah izađe iz njihovih srca, kalu mada kale rabbukum. I kažu, šta je rekao vaš gospodar? Kalu l'haqqa wa huva l'alijul kebir, podgovaraju, kaže, rekao istinu, a on je uzvišen i kaže i veliki. To je Allah, gospodar svjetova. To je Allah, gospodar svjetova. Što znači, istovremeno te može kazniti bez ikakvih problema. I smiješno je pomisliti da Allah subhanahu wa ta'ala možda ne, u nečem te ne može kazniti. Sjećate se onoga koji je, kad je umirao, radio sve moguće grijehe. Pa rekao, kad umrem, uzmite moj pepel. Sad kroz ove detalje sam ja spomenuo vezano za zemlju i atome. Vidiš glupost koju učinio. Uzmite, kaže, pepel, pa jedan dio basite na more, drugi pokopnu. Pa ako me se Allah dočepa, kaže, kaznit će me. Evo, ako me se Allah dočeka. Ovo je smiješno reći.
Razumijete? A ovo dolazi od koga? Od koga mogu riječ doći ovakve riječi? Od osobe koja nije znala za Allah, nije spoznala Allahovu veličinu, nije spoznala Allahovu imena i Allahovu svojstva. Svojstva. Kaže, ja ću pobjeći Allahu, u tom smislu. Pobjeći, sam ti ovo radi tamo, me vas tamo vamo, i što da ti zbrisati, zbrisati malo sutra. Ne znam što da radi, ne možeš zbrisati, ne možeš pobjeći Allahu, ne možeš pobjeći Allahu svojstva, gospodar sve to. Da huva uzvišen i kaže, velik smo, stanji sve da učini smo. Stanji sve da učini smo. Zato braću, ehlu sunne vel džemaa, nisu sigurno da Allah svojstva Allahove kazni. I boji se Allah svojstva, gospodara sve to. Ali s druge strane, šta? Ne bojim ga se toliko da izgubim potpunosti nadu Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Razumijete? Oba dvije stvari jako bitne. Pričali smo u prošlom predavanju, nada i strah. Ovo ti je to. Nada, nada i strah subhanahu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala govori o svojim evlijama. O stvarenjima koji su blizu Allaha subhanahu gospodara svjetova. Koje Allah subhanahu wa ta'ala voli, kaže وَيَرُجُونَ رَحْمَتَهُ. Nadaju se njegovoj milosti. وَيَحَافُونَ عَذَابَهُ. Kaže, boje se njegove kazne. Dalje kaže, inna adabe rabbike kane mahdura, a zaista kazna tvoga gospodara je mahdura. Šta znači mahdura? Moraš biti oprez, čovjek, bojat se ti kazna čovjek. U drugom ajetu, gledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala opisuje bogobojazni. Innehum kanu yusari'una fil khairat. Oni su žurili, kaže, u dobro. Žurili, znači, u pokolnosti prema Allah subhanahu wa ta'ala gospodar svjetova. Čovjek koji žuri ka Allahu, jel treba da se boji? Koji radi dobra djela, treba da se bojati Allah? Treba. Ovo je jako interesanta stvar. Čovjek kod nas dođu, ljudi urade neko djelo, čovjek sve se vidi u dženetu. Ne. Ti si tek, ma nisi ni korak napravio čovjek prema dženetu. Kaže dalje, kada je opisuje iste te ljude, kaže innahum kanu yusari'una fil khairat. Oni su, kaže, žurili u dobru. Znači, trkivali se. Ve yad'unana ragaban wa rahaba. Ali pored toga, kaže, šta Allah svt. Kaže? I kaže, molili se nama, kaže, nadajući se iz nade i straha. Kaj to? Iz nade i straha. I Allah mi ove dvije stvari kada uhvatiš, kada ubaciš u svoje srce, tako mi Allah ićeš pravim putem. I malo gledajte ljude koji su zalutali, bilo gdje da je zalutao, nigdje, ili je zalutao u ovoj stvari, ili ovo. Ili ga je ponijela pretjerana nada, pretjerana ovaj, kao zove, sigurnost da ga Allah neće kazniti, ili je pretjerao gdje, u strahu da Allah subhanahu wa ta'ala gdje, to jest izgubio je potpuno nadu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, milost vama. Zato nada i ta, to gubljenje je opasna stvar vama. Zato kaže, opet ponavljam pisa, kaže, jedan kulan je milat islam, izvode čovjek iz milata islama. Dobro, ovo je malo sad tačka nezgodna, malo opasno. Kako možeš reći izvode čovjek iz milata islama? U kojem smislu izvode? Ja vas pitam, braćo. To jest, kada izvode? Kada je sigurnost od Allahove kazne nevjerstvo? Kada je sigurnost od Allahove subhanahu wa ta'ala kazne nevjerstvo? Kada može čovjek upasti nevjerstvo? Kada je govor nevjera, da čovjek ne poznaje vjeru. Negira Allah. Nije čovjek, ne kaže negira Allah. Ne poznaje vjeru, ne poznaje Allahove granice i ne boji se čovjek što radi. Negira svojstvo. Pa da, prilike, da ti si malo izokola došao, ali opet si potrafio. Ali nemojte ga slušati sad trenutno, pošto ima je s druge strane treba da se priče. Ali si potrafio dio ništa. Kada se čovjek prestane bojiti Allaha, onda počne raditi stvari koje su zabavljene. Allah, kada se čovjek prestane bojiti Allaha, ali ovo nije dovoljno. Treba još jedna riječ. Još jednu riječ dodaj. Potpuno. Znači, kad čovjek dođe do te stepene, da se u potpunosti prestane bojati Allaha svog gospodara, u njegovom srcu nema nikakvog straha prema Allahu, kaže učenjaci, taj čovjek izlazi vjeri. Pa evo. I tada osoba, takva osoba koja se nikako ne boji Allaha svog gospodara svjetova, zaboravi za nju. Allah je zaboravio za nju prije svega. Ako ga Allah ne vrati, teško njemu. Razumijete? Zato kaže učenjaci, kada pitanje ova stvarka, kaže imam Buđafra, to havi dobi dvije stvari izvodi iz vjeri, koja, kada su te dvije stvari? Kada je u pitanju sigurnost od Allaha subhanahu wa ta'ala kazni, to jeste, kada je čovjek siguran? U potpunosti. Ne može biti u potpunosti siguran, sve dok u potpunosti izbaciš iz svoga srca strah prema Allahu gospodaru svjetova. Je li tako? Jer ovo, je li jedna stvar drugo kontradiktorne su, razumijete? Jedna stvar narušava drugu. Ako se pojavi strah od Allaha, onda se pojavi šta? Pomanjkanje sigurnosti od Allaha subhanahu wa ta'ala kazni. Razumijete? Što znači, ako koliko se pojavi jedna stvar, toliko izlazi druga. Koliko se vrati druga, toliko izlazi prva stvar. Ista stvar, kada
kada čovjek izgubi anadu, Allah smatra milost. Kada je to nevjerstvo? Kada mu u potpunosti, braćo, nestane nada Allahom milosti. Kad u svom srcu baš nema nimalo nade da će mu Allah smatra milosti kao ženi ili prosti, ili bilo šta. Znači, potpuno nema nikakve nade Allaha gospodara svjetova. Postavlja se pitanje gdje je čovjek, gdje je ovaj čovjek odgovara Allaha? Jer kontriraš Allahom, Allah smo natrala govoru. Kada Allah smo natrala kaže, kul ja i badi alladine srefu ala musim reci, o robovi moji koji ste pretirali prema sebi. Znači radili sve žive grijehe. Ovo israf u arabskom jeziku znači ovo pretirati, znači skroz pretirao. Nemo, la tako na tome rahmeti Allah. Nemojte gubiti nadu Allahom milost. Sad interesantan dio. Inna Allah yakfiru dhunuba jami'a. Zaista će Allah sve grije oprosti. Gledaj, Allah smo odali tebi čovječe kaže, nemoj gubiti čovječe, šta god da si radio, kada ti to kaže, šta god da si radio, šta god ubijao, silovao, ovono, nemoj gubiti nadu, nemoj gubiti nadu, u tome ću te oprosti, jer kao da tela kaže, ja ti sve grije oprosti. Ko se vrati, Allah će ga uzeti sebi, vjerujte, Allah će ga prihvatiti. Ko se vrati, Allah će ga prihvatiti. Ko se ne vrati, Allah će ga odbaciti, to se vraća. Ko se ne vrati Allahu, Allah će odbaciti se. Šta je sa teubom, kajama, kajemo se, braćo? Vraćamo se Allahu. Razumijete? Obračunavajte se samim sobom. Da li se kajem Allahu svaki dan? Jer moram se kajati Allahu, jer ova prva rečenica mi kaže ne smijem imati, ne smijem izgubiti, ne smijem biti siguran na Allahu subhanahu wa ta'ala kaznu. Što čovjek je sigurnost ove stvari. Sjećate se prije to kako smo govorili o teubi i istikvari. Šta smo rekli da istikvar i teuba kad spominju zajedno? Istikvar je šta? Šta je istikvar? Oprost. Šta je istikvar? Ako mi ne odgovorite, prekidam ders odmah, vjerujte. Šta je istikvar? Istikvar je kad dođe zajedno. Kad dođe zajedno. Istikvar je brisanje negativnog utjecaja grijeha na insana. Da odmah grijeh ne počne utjecati na tebe, a šta je teuba? Teuba briše grijeh. Da ti potpuno prekriše grijeh. Je li tako? Da ti potpuno prekriše grijeh. Hvala, pa ste volili. Allah, volaj, vraćamo se velike stvari, Allah. Ovo je stvarno velike stvari. Ovo je subhanallah odnos tvoj i gospodara svjetova. Odnos tvoj i gospodara svjetova. Ovo je bio selef. Selef je znao za istikvar, selef je znao za tobu, selef je znao za noćni namaz, selef je znao za sadaku, selef je znao za robovati Allah gospodaru svjetova. I približavali su Allah gospodaru svjetova svojim stvarima. Zato Allah samo kaže Jusari, une, žurili si, žurili su. U drugom ajetu što kaže, vasabiku, otrkujte se. Čovječe, gdje smo mi u tome? Razumijete? Ovo je život. I ovo je nešto da ti daje ruh, život. A Kur'an je taj koji ti daje život. I nazvao ga Allah subhanahu wa ta'ala Kur'anom. Nazvao ga Allah subhanahu wa ta'ala u stvari ruhom, dušom. Što znači, šta smo rekli, elem, kad je u potpunosti sigurnost od Allahove milosti, kad je u potpunosti izvodi čovjek iz vjere? Kad se potpunosti prestane bojati Allaha. U osnovi, znači u osnovi svom prstima nema, braćo, nikakvog straha od Allaha. Opet mi kažemo, ne možemo mi ovo presuditi. Ima jedna opasna stvar, ne znam stvar, čovjek sad hoće da uđe u ove stvari, ne možeš. Razumijete? Čak i kad ti dođe čovjek kaže ja se ne bojim Allaha, jel misliš da se ne boji Allaha? Razumijete, ovo sad teška stvar ući u to. Ja ne kažem da treba ulaziti u prsa ljudi, kome je u potpunosti izašlo strah ili u potpunosti izgubio nadu i Allahovu milost. Samo Allah zna njegovo stanje. Jest, samo Allah zna njegovo stanje. Ali ova stvar ti izvodi iz vjere čovječe. I recimo, kad izgubi nadu i Allahovu milost, šta znači nadu i Allahovu milost? Kada je potpuno izgubi nadu Allah subhanahu fa kad emire fa u kefre. Tako da onaj subhanahu koji je siguran subhanahu izlazi iz vjere subhanahu. Dobro. Kaže dalje, fa men kane inda u haufu qalilu, wa je'menu kathiren fa innahu min ehli dhunub, la min ehli kufr. Gledajte, rekli smo, sad ste shvatili stoje dvije stvari, ali tako? Gledajte sad, šta je sa osobom? Koja kod sebe ima malo straha od Allaha, samo malo. A puno je sigurna od Allahove kazni. A puno je sigurna od Allahove kazni. Kakav je propis ovoj osobi? Nije nevjerni, izlaz vjera. Zašto? Ako ima malo straha... Džajba pobjeda Allahove. A dobro je to, nek me korim sve strane. Izlaženje iz vjere, iz mileta Islama. Razumijete? Čovjek ima malo straha od Allaha, a puno je siguran od toga, šta, da ga Allah, puno je siguran kada je u pitanju ta stvar, da li će mala kazati, siguran sam, puno sam siguran,
Ali šta, nije skroz. Opet ima malo straha, kažu učenjaci, ovakva čovjek je od ehli kible. Ovakva osoba od ehli kible. Allahu akbar. Jel Kur'an ime lillahi l'islam. Fa in lam yakun ma khaw, međutim kaže koliko mu ne bude nimalo straha u ovakvoj situaciji kod ove osobe. Nimalo straha, onda kaže izlazi iz vjere. Onda kaže izlazi iz vjere. Za što se tiče ljudi koji su na tauhidu. Imaju grijehe kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže fa innahum bi qadri ma indahum min adhrub yakun indahum min mimakil Allah. Kaže što se tiče ljudi koji su na tauhidu. A isto vremeno imaju grijehe kod sebe. Kaže onoliko koliko zapamtite rečenicu dobro. Onoliko koliko imaju grijeha kod sebe, toliko su sigurni da Allah subhanahu wa ta'ala kazni. Šta znači ovo, toliko su sigurni da Allah kazni? To jest, toliko osjećaju sigurnost da Allah subhanahu wa ta'ala kazni. Oni u suštini nisu sigurni da Allah kazni. Ali se toliko čovjek opusti, pa onoliko koliko griješi prema Allahu gospodaru svjetova, on toliko osjeća sigurnost da ga Allah neće kazni. Ovo je balaj. I ovo Allah je balaj veliki. Kad sebe ubaciš u nešto subhanallah, što te vodi ka tome, vodi te ka Allahu subhanahu wa ta'ala sržbi braćo, a ti istovremeno misliš kako si siguran da Allahove kazni. Sve što te više vodi ta stvar ka Allahove sržbi, ti sve više misliš da si šta? Sigurniji kod Allaha, subhanahu wa ta'ala gospodara se to. Zato treba pripasti na ovu stvar. Treba pripasti na ovu stvar. Isto tako, sigurnost od Allahove kazni nije to jedan dio, jedno tijelo koje se ne može prepoloviti. Ili odjednom da dođe. Znači, djelimično može biti. Pa naći, na primjer, određenu osobu, konkretno određenu osobu. Boji se Allah, subhanahu wa ta'ala, ponekad, a ponekad je šta? U nekom dijelu, sigurno da Allah, jednim dijelom, sigurno da Allah, subhanahu wa ta'ala, kazni. Ponekad, subhanahu wa ta'ala, zaboravi. Ponekad bude nemarna. Isto tako da je u pitanju Allah, subhanahu wa ta'ala, gubljenje milosti, da čovjek izgubi nadu, Allah, subhanahu wa ta'ala, milost. Nekad te pobijedi ova stvar, nekad te pobijedi ova druga stvar. Desi se ljudi, braćo, možda se dešavalo jednom samima, da čovjek gubi nadu, Allahu milost, kada pogleda šta? Kada pogledaš svoje grije, prva stvar. Kada pogledaš svoje grije, samo izgubiš nadu, Allahu milost. Kada pogledaš sredinu u kojoj živiš, počneš još više gubiti Allahu subhanahu milost, nadu, Allahu milost. Zašto? Zato što vidiš da je mučtema sredina, zajednica u kojoj živiš, iskvarena do kraja i nekako ti živiš sa njima i osjećaš se dio te zajednice, pa onda osjećaš da si ti, da će i tebe potrefiti ta propast. Isto kada vidiš širk, velike grijehe i fesad i nerijed, ubijstva koje se dešavaju na zemlji, onda čovjek dođe do tog stepena smola da izgubi nadu s malom toladom, Allahu milost. Ode nada skroz, ne, nemoj se dozvoljavati to. Pored svega toga, sve ovo što smo nabrali, ne imaš pravo izgubiti nadu u Allahu subhanahu wa ta'ala, milost smola. Jer kao ta te nada drži smola u islamu smola. Šta je zato, šta znači? Onoliko koliko je čovjek vraćao jako iman i vjerovanju Allah, smanj gospodara svjetova, toliko ima ove dvije stvari. Ili u stvari toliko tjera od sebe ove dvije stvari. Razumijete? Iman i vjerovanju Allah, smanj gospodara, iman i vjerovanju Allaha nas tjera, braću. Tjera te da se bojiš Allaha i tjera te da imaš nadu Allah, smanj gospodara, milost. Iman te mora tjerati na ove dvije stvari. Nekad slušamo selefa kako se bojali Allaha vatre, bojali vatre. Puno puta, puno priča je događaj imali, tako? Jeste čuli, slušali priče o ovim stvarima, jeste sigurno. Međutim, pored toga, isti ti ljudi koji su se toliko bojali Allaha, gospodara svjetova, isti oni su imali nadu Allahu. Zapam to dobro. Isti oni imali su nadu u Allahu subhanahu wa ta'ala, milosrdno. Zato kažemo sigurnost, osjećaj sigurnost u srcu, jednoliko koliko imaš grijeha kod sebe. Koliko imaš grijeha, toliko se čovjek osjeća sigurni svojom. Međutim, čovjek koji je potpunio svoj tauhid, svoje vjerovanje, u Allaha subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova ne dopušta sebi braću ove stvari. Ne dopušta sebi ove stvari subhanahu. Kako ova, gledajte se ovo interesantna stvar, kako Allah može zavesti čovjeka da bude siguran istovremeno mu, u stvari želi da ga Allah subhanahu wa ta'ala propasti sa tim. Allahu akbar. Se ne stadriđu min hajta la ilam dio asura. Laraf, sad gdje ću naći ajete. Hajde, ne biti. Nemoj jedan dio ajete, ne znam prevesti kako treba, ali neće ni dotaći njega. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, se ne stedriđuhu min hajthu la ya'lamun. Kaže, mi ćemo ih zavoditi odakle ne znaju. Istidrač kod Arapa, u arapskom jeziku. Šta znači istidrač? Ubožavanje Allahovog kazna. Šta kažeš? Ubožavanje Allahovog kazna.
ima nešto drugo, jako bitno iz ta smjere. A to je da te Allah subhanahu wa ta'ala postepeno odvodi u zabludu, postepeno te zavodi, a ti misliš da ti je super. Razumiješ? Ili šta još gore? Ti misliš da me Allah voli zbog ovo što mi Allah radi. Razumijete? Ti misliš da te Allah subhanahu wa ta'ala voli zbog ovo što radi. Pa na primjer, čovjek počne raditi grijehe, siromašan. Počne raditi grijehe, Allah mu otvori dunjaluk. Šta on pomisli ovako? Znači, ima ljudi koji ovako razmišljaju. Ja znam čovjeka, lično znam čovjeka koji je rekao, molio sam Allaha da mi da da učinim blud na seždi. Dok sam bio na seždi, molio sam Allaha da dopustio učinim blud. Razumijete? Znači, mozgovi su čudni stvari. Stvarno su ovi aparati unutra, nema kakvih nema. Nema kakvih nema. I sad Allah mu otvorio grijehe, počeo raditi grijehe, Allah mu otvorio dunjaluk. I sad u ovom momentu se malo kada vidi koliko mu Allah dao, subhanallah, mene Allah voli. Zaboravio ne grijehe, gleda dunjaluk što mu dolazi. Pa mu Allah još otvori, pa on opet radi još veće grijehe, pa mu Allah još više otvori. Razumijete? Pa ga Allah još više voli. Pa još više počne raditi grijehe, postane onaj razvadnik, pravi griješnik, Allah mu sve više daje. Postane milioner čovječe, i on zbog tih miliona misli da ga Allah voli, u stvari Allah mu je dao nešto, a uzeo ono što u suštini vrijedi, Allah mu zao vjeru. Jer čovjek kad radi sve više i više grijehe, samo je pitanje vremena, braću, kada će pasti. I kada će se jednog dana probuditi i reći, ja ne vjerujem Allah. Ja ne vjerujem Allah. Bilo je ljudi koji su uznevjerovali Allah samo zbog jednog grijeha. Ako čovjek može izaći iz vjere zbog jednog grijeha, šta je sa čovjekom koji je čitav život svoj posvijetio se, borbi protiv Allaha i njegov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razumijete? I onda ga Allah smo kaže se ne ste dređuhu min hajtu la ja'lamun, odvodit ćemo i kaže u zabud odakle oni ne znaju. Ti misliš da si u meraku, Allah te smo natala u propasti. Ti odeš u crkvu, približava se ona časna sestra, onda se približava Bogu. Ona se približava Bogu, Isus, Sinu Božijem navodno, i Mariji, majki Božijoj, i život daje za to, ali ona šta? U džehennemu vječno. Kad mi kaze, japanski, za kralja, poginuo za kralja, ide sa kraljem u džehennem. Razumijete? Kako Allah smatala odvede čovjeka u zabludu, nisi ni svjesta. To Allah mi treba moći Allah uputu tamo. Ihdina siratel mustaqim. Isto tako, braću, Allah smatala iskušava čovjeka sa hajrom, a isto tako i sa ružnim djelima, ružnim postupcima. I u stvari sa nedaćama isto tako. I sad Allah gleda da li će se pokajati ili neće čovjek. Da li će se vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala gospodara svjetova, da li će mu to biti pouka za dalje. I opet smo nalaziš, ne znaš gdje se nalaziš, pa te potrafi Allahu subhanahu wa ta'ala kazna. E zato nakon toga kaže, imam Ebu Džafar Tahav kaže, وَسَبِيلُ الْحَقِّ بَيْنَهُمَ لِيَهْلِ الْقِبْلَ. A kaže, put isti način, pravi put pripada, kaže, pravi put je šta? Između ove dvije stvari i pripada, kaže, pripadnicima kible su. Allahu akbar. فَلَا يُفْلِحُ مَنْ أَمِنَ اللَّهَ طَرْفَتَيْنِ. Kaže, Usman, kaže, neće uspjeti. Onaj, kaže, ko bude siguran od Allaha. Kaže, koliko je, kaže, neće uspjeti, kaže, ni koliko je, kaže, treptaj oka. Ni toliko nećeš uspjeti. Ko je, kaže, siguran, a da Allah Usman tala kazni. Praću, Allah je taj koji okreće naša srca. Allah je taj koji okreće naše poglede. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَنُقَلِّبُ أَفْعِدَتَهُمْ وَأَبْسَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةً. Kaže, mi okrećemo njihova srca i njihove poglede onako kako nisu povjerovali prvi put. Ne dola da ti Allah okrene srce. Allah okreće naša srca, braćo. Allah, zapam to dobro, Allah drži nas, naša srca na imanu i na vjerovanju. Ne držiš ti Allah mi nisi vjernik zato što si ti vjernik. Nego Allah, dok li god ti Allah drži srce na imanu i vjerovanju, normalno imaju uzroci koje ti možeš raditi, treba da radiš. Ali Allah je taj, braćo, koji drži naša srce na imanu, na vjerovanju. Allah mi, ovo je veliki razlog da se bojim Allah, smatralo gospodar svjetova. Da ovu stranu straha od Allaha pojačavamo prema Allahu gospodar svjetova. Subhanallah, kad digneš ruke ili kad bilo šta radiš, budi svjestan da ti Allah okreće srce. I ova stvar ako ti je glavio Allah mi, utjecat će na tvoj ibadet. Utjecat će na tvoj ibadet i vjerovanje Allah, smog gospodara svjetova. I zato kad kreneš, subhanallah, kada radiš grijeh, sjeti se ove stvari. Da mi ga Allah može okrenuti srce, subhanallah. Sjeti se ove stvari, bilo što da radiš, subhanallah.
Gledajte, Benu Israele, šta su rekli Benu Israelčani? I s ovim ćemo završiti, još malo, strpite se, još malo samo. Kaže, Benu Israelčani, šta su govorili? Kaže, mi smo Allahovi miljenici, mi smo Allahova djeca, Allah nas neće kazniti. Na izjava. Ko daje ovo izjave? Neko ko je siguran Allahovu kaznu, onaj, da ga Allah neće kazniti. Razumijete? Čak što više rekli su, kažu, ako nas kazni, kaže, to je neko kratko vrijeme. Zvala. Ko ti je to rekao? Odekli ti dokaz za to? Pa je Allah subhanahu wa ta'ala žestoko kaznio. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, proklao je Allah. Kaže, lu'ine ledina keferu min beni Israil. Kaže, prokleti su oni, kaže, prokleti su, kaže, oni koji ne vjeruju od Benu Israilčana. Šta je, šta su radili? Kaže, ala lisani Dawuda wa Isa ibn Marijem. Kaže, jezikom Dawuda i Isa ibn Marijeme. Kaže, šta su radili? Zalike bima asau wa kanu ja'tedun. To je zbog toga, kaže, šta su griješili. Allah ti okreće srce, zapamti ovo. Allah te može učiniti prokletim. Wa kanu ja'tedun, prelazili su granice. Dalje, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Nisu, kaže, zabranjivali, znači, međusobno, kaže, munker. Haram stvari, kaže, koje su radili. Kaže, lebi se ma kanu je falun, a užasno je to što su ono radili. To što si šutio na munker, užasno je to što si radio. Pa je Allah se pravdala kaznio. Možeš ti pričati koliko hoćeš, mi smo Allaho, ja sam Allaho dijete, ja sam Allaho miljenik, ja sam moja sam ono. Allahu akbar, kad dođeš kod Allaha, vidiš šta ćeš. Kulu ahadin yudnibu walakin da enebte stakfir, zato kaže učenjaci, svako griješi, ali kad pogriješ, kaže, traži oprost od Allaha, smo ono gospodar to. I boj se za svoje grijehe. Allah, mi treba da se bojimo, kad dignemo ruke, tražimo pokajanje od Allaha. Allah primio pokajanje, braća? Allah primio pokajanje? Ne znam. Ne znaš, Allah mi. Pa čega sam da pokajao? Ne znaš uopšte da li se pokajao. Jer ako ti Allah ne primi pokajanje, ti nisi pokajao. Razumijete? Ne znam da li mi Allah, da li mi Allah primio pokajanje. Da li mi Allah primio to što sam se njemu okrenuo? Da li će mi Allah smrnati vas milovati? Šta je sa mojim grijesima? Gdje je Allah smrnati vas milovati svemu tome? Zato što ja ti kažu, ko bude imao ove dvije stvari uspjeće, braćo. Da se šta? Da se boji Allah subhanahu wa ta'ala kazni i da ima nadu Allah subhanahu wa ta'ala milost. Koliko, brate, koliko ove dvije stvari popraviš i koliko što i više uzisiš, to si preći da te Allah subhanahu wa ta'ala šta? Spasi džehennemske kazni i uvede Allah subhanahu wa ta'ala i da te Allah subhanahu wa ta'ala uvede u džennetu tvrdost. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala budemo od njih. Da popravi naše stanje, da nas zaista učini subhanahu wa ta'ala od bogobojazni, da nas učini od onih subhanahu wa ta'ala koji se boji Allahove kazni, koji ostavljaju harame, koji radi što Allah subhanahu wa ta'ala naredio i da nas spasi džehennema i da nas uvede u džennet. Allah da vam svako dobro. Ej, izvinite, još jedna jako bitna stvar, zaboravio sam da je spomenem, a ona se morala spomenuti možda čak i na početku, ali nije bitno. Gledajte što... A ne, ona dolazi kasnije, izvinjam se. To je to. Nismo zaboravili. Malo što sam čuo za židove, sa što se spomenuo, kad su kažnjeni. Kaže, nije, sad ne znam se li ja to dobro shvatim, nadam se da sam, kaže, nisu kažnjeni, kaže, samo su spašeni, kaže, oni koji su naređivali na dobro odvraćale zla. A kaže, kažnjeni su oni koji su bili, koji su, nisu povjerovali, nisu pokorili, i kažnjeni su sa njima zajedno oni koji su bili vjernici, ali su šućili na ono što su oni radili. Jesu. I oni su s njima kažnjeni. Oni su umrli na imanu, ali su doživjeli naučku kažnju. Allah, smola, može da ponizi čovjeka radi grijeha, a kamo radi više grijeha. S druge strane, ima vjernik, smola, Allah uzdiže. Allah uzdiže, smola, nevjerojatno. Šta ti može neprijatelj raditi? Ne može mi ništa, smola. Ako imam vjeru u Allaha, smola, gospodar svjetova. Nama su za vrijeme rata, danas imam, bio sam gore u ratnoj džami danas, na hudbi. Snimaš, sedi. Snima. Bio sam na hudbi danas, na ratnoj džami. Imam je rekao jednu interesantnu džamiju. Kaže, dok su nam rušili, kaže, u džamiju po Sarajevu, Bijeljini, Srbi, Srebrenici, jesu budu spomenuli gradove, kaže, ovo se, kaže, džamija pravila. Da bila se, kad su ona vojska pravila. I onda spomenu stvar, zaista je tako vraćao. Kad je čovjek na imanu, vjerovanje Allah, ma radi mi šta hoćeš. Radite šta hoćete, ali iman ne možeš uzeti. Što znači, Allah nam je dao rješenje za sve. I ovo je zaista predivna stvar, da Allah smo nam dao muslimanu rješenje za svaku situaciju. Samo pitan čovječe, hoće li biti pokoran uzeti za to rješenje. I uzeti, a za to rješenje. Allah se gleda za kitom, to je to.